U našoj zemlji Nacionalna nedelja promocije dojenja obeležava se 40. nedelje u godini, koja simbolično predstavlja trajanje trudnoće, a ove godine se obeležava pod sloganom Podrži dojenje za zdraviju planetu. Tim povodom Institut za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut raspisao je konkurs za izbor najboljih likovnih i literarnih radova za decu predškolskih ustanova i učenike osnovnih škola u Srbiji. Cilj ovog tradicionalnog konkursa je da se podstakne zdravstveno-vaspitni rad u predškolskim ustanovama i osnovnim školama, istakla je doktorka Marija Nakić iz Centra za promociju zdravlja Zavoda za javno zdravlje u Vranju. Svake godine isti cilj jeste da se ukaže na značaj dojenja i na prednosti dojenja, odnosno da dojenje predstavlja najoptimalniju hranu za novorođenče, odnosno odoče. Ono što je trenutno u toku, a vezano za Nacionalnu nedelju dojenja, jeste konkurs za decu predškolskog uzrasta i učenike osnovnih škola. Tema konkursa je ista kao slogan ovogodišnje kampanje, a radovi mogu da se dostave Centru za promociju zdravlja do 25. oktobra. Doktorka Nakić je najavila i preventivnu akciju o zdravim stilovima života, koja će biti održana od 11 sati na kratkom šetalištu u sredu 30. septembra.